dosta teška i zahtevna utakmica. Rad je ekipa koja je u prošlom kolu napravila dobar rezultat, pobjedili su napredak, sigurno imaju dozu samopouzdanja i vjerovatno jedva čekaju duel sa nama da naprave što bolji rezultat, da se priključe gornjem dijelu tabele. Mi stoji da smo izgubili utakmicu, možda smo mogli više da zabeležimo u prethodnoj utakmici, ali mislim da je ovo prava šansa da na Banjici odigramo jednu dobru i kvalitetnu utakmicu. Mislim da smo svi svjesni stanja u kom se nalazimo i da samo sa pobjedom možemo da pobjegnemo iz neke opasne zone, da čekamo što lakši nastavak prvenstva. Rad je, što se kaže, ekipa spoj mladosti i iskustva. Tu su naravno iskusni Perendija, Kasalica, Kaluđerović, Miloš Trifunović i plejada mladih igrača. Ima jednog trenera kojeg dosta dobro poznajem, jedan veliki motivator i jednostavno od njegovog dolaska u rad ove dvije utakmice, bez obzira na poraz u prvom kolu, rad igra dosta drugačije, dosta organizovanije, dosta brže i zaista će biti teška utakmica. Mi moramo naći snage da se vratimo na pravi kolosek. Ekipa je kompletna i učinit ćemo sve da napravimo dobar rezultat. Biće neizvjesno, ali nadamo se najboljem.